Budućnost gde je veštačka inteligencija predstavlja neizostavni deo naše svakodnevnice je sve bliža. Jedan od pionira generativne veštačke inteligencije, kompanija Microsoft, razvija novi način interakcije ljudi sa tehnologijom. Njihova Copilot platforma ovdje igra veliku ulogu. Ovo revolucionarno AI pomagalo koristi moć chat interfejsa i velikih jezičkih modela, što korisnicima omogućava da sa ovim alatom komuniciraju svakodnevnim govorom i da dobiju inteligentne odgovore. Od 26. septembra Copilot postaje dostupan u sljedećoj verziji Windows 11 operativnog sistema, nakon čega slijedi integracija sa Microsoft 365 platformom, kao i Bing pretraživačem i Edge pregledačem. Pored navedenih noviteta, nadolazeća Windows 11 verzija 2.2H2 uvešće nove AI funkcije za brojne Microsoft aplikacije, uključujući Paint, Photos, Notepad, Outlook i Clipchamp. Microsoft 365 chat je još jedna funkcija koju nam nova verzija Windows 11 donosi. Ovdje će korisnici dobiti AI asistenta koji, kako kompanija navodi, istražuje radne podatke, uključujući e-poštu, sastanke, dokumente, chatove i informacije sa interneta. Međutim, više od svega ovoga, najviše pažnje nam je privukla nova Microsoft 365 aplikacija, Designer, koja integriše DALL-E 3 text-to-image model kompanije OpenAI. DALL-E je jedan od najpopularnijih alata za kreiranje vizualnog sadržaja na osnovu teksta, te su očekivanja korisnika visoka. Microsoft je, pored platformi, integraciju veštačke inteligencije podigao na viši nivo, te njihovi novi uređaji dolaze sa ugrađenim AI pomagalima. Tu su i Surface Laptop Studio 2, Laptop 3 Go, prenosni 2-u-1 Surface Go 4 for Business i Surface Hub 3, koji streme da pruže, prema rečima tech lidera, savršenu platformu za prikaz neverovatnih AI sposobnosti najnovije verzije Windows 11. Jasno je da su za kompaniju Microsoft budućnost i veštačka inteligencija nerazdvojni koncepti. Kompanija to pokazuje svojom predanošću i upornošću u razvoju ove tehnologije.